Sa riječi brzo se prešlo na dijela. Samo dva mjeseca nakon ozvaničenja osnivanja regionalne univerzitetske košarkaške lige, studenti šest univerziteta sa područja bivše Jugoslavije našli su se pod obručima nadmećući se u kraljici igara. Nakon svih liga, takmičenja koje organizujemo na domaćoj sceni, da kažemo, sad imamo još jedno međunarodno iskustvo, mogućnost za naše studente da se učestvuju, da se druže, da putuju, da upoznaju druge ekipe, gradove, druge kulture. Pored našeg u regionalnoj košarkaškoj ligi nastupaju univerziteti iz Beograda, Novog Sada, Mostara, Splita i Rijeke. Sport je i ovaj put pokazao da ruši sve granice. Istina, sport spaja sve, bez obzira kako bili državljani, bili sunarodnjaci. Sport je vjerojatno i naš najbolji proizvod, ali jedno dobro sredstvo za povezivanje ljudi, za prevazilaženje nekih stvari koje se dešavaju u prošlosti. Zaista u ligu regionalnu doživljavam kao je ne samo jedno dobro za studente, već dobro za sveukupne, za građane Crne Gore i okruženje regije. Poznato je na kakvom i nivou američka koleđ košarka, ipak kod nas je za sada rano o tome govoriti. Liga je tek u začetku, a svaki početak nosi određene poteškoće oko organizacije kao i pronalaženja finansijskih sredstava. Akteri su saglasni u jednom, vjeruju u budućnost projekta. Prvi oblici će uvijek biti malo u manjem obliku nego što se nadamo da će to jednog dana izrasti u ono što se svi nadamo, da to je da Evropska liga bude studentska. Domaća studentska košarkaška liga već postoji, takmičenja su u poodmakloj fazi. Regionalna liga za ove momke bit će još veći izazov. Selekcija je možda napravljena malo prebrzo, nismo imali neki adekvatan broj treninga, ali nećemo se naravno predati, niti je to opravdanje za neke rezultate, ali možda loše. Košarkaška liga je prvi u nizu projekata regionalnog studentskog sporta. Publika će od naredne sezone moći da uživaju u malom fudbalu, odbojci, rukometu. Pored ligi u košarci, da će imati ligu u malom fudbalu, ženskoj odbojci, možda još nekim sportovima, tako da ćemo zaista nadograditi sva naša nacionalna takmičenja i zaokružiti komplet priču što se tiče studentskog sporta. Nakon mečeva sa univerzitetima iz Splita i Rijeke, naši studenti putuju goste na Megdan Mostaru početkom aprila.